podatku možemo čuti da danas živimo u eri velikih podataka, odnosno big data. Danas se svakodnevno generišu zaista ogromne količine podataka iz raznih izvora, kao što su socijalne medije, internet i tako dalje i tako dalje. Podatak jedan koji o tome dosta govori je da se svakodnevno generiše preko nekoliko egzabajta digitalnih podataka svakoga dana. Jedan egzabajt je milion terabajta, što otprilike znači da bismo uskladištili podatke koji se svakodnevno generišu, potrebni su milioni personalnih računara. Pored toga, porast generisanja podataka svakodnevno je jako veliki. U poslednje dve godine zapravo je generisano 90% od ukupne količine podataka koja je ikada generisana. Dakle, ne samo da postoji ogromna količina, nego ona stalno raste. E sad, zašto je to važno? Zato što ti podaci mogu da budu veoma korisni u svakodnevnom životu, za poboljšanje privrede itd. Problemi big data prave velike izazove u naučnom i tehnološkom smislu. Dakle, kako ćemo mi uskladištiti te podatke, kako ćemo ih pretraživati, kako ćemo ih analizirati i kako iz njih ekstrakovati znanja koja će biti korisna za razvoj novih servisa u poslovanju, za poboljšanje kvaliteta života i sl. Jedan najjednostavniji primjer iz svakodnevnog života bi bio da kada vozimo auto, mi možemo uz pomoć svog mobilnog telefona preko određenih aplikacija da dobijemo preporuku u kojem putanjem bismo želi da se krećemo, tako da najbrže stignemo, izbjegnemo gužvu u saobraćaju i sl. Sve ovo je moguće zahvaljujući tome što se u pozadini dešava obrada velike količine podataka sa različitih izvora. I-BiDaaS projekat je projekat tipa Research and Innovation Action i finansiranje od strane Evropske komisije, odnosno Evropske unije. Research and Innovation Action znači da se projekat bavi kako naučnim istraživanjem, dakle ima cilj razvoj nauke i naučnih publikacija, naučnih rezultata i sl. Tako i razvoj inovacija, softvera, servisa i drugih proizvoda koji mogu naći široko polje primjene i biti bliski industriji. Projekat I-BiDaaS je međunarodni projekat koji čine 13 institucija, kako akademskih partnera, univerziteta, tako i industrijskih partnera iz raznih zemalja Evrope. Prirodno-matematički fakultet u Novom Sadu je partner na projektu i takođe naučno-tehnički menadžer, odnosno naučno-tehnički koordinator projekta. A rukovodilac, odnosno ukupni koordinator projekta, je Institut FORT iz Krita iz Grčke. Motivacija projekta I-BiDaaS je povezana sa konceptom European Data Economy, odnosno European Data Market, što možemo, grubo govoreći, definisati kao one delatnosti industrije i šire u Evropi koje se tiču određene obrade podataka. I postoje procene da će European Data Economy i European Data Market da se više nego udvostruči do 2020. godine, tako što će porasti sa 300 milijardi eura na oko 700 milijardi eura. Međutim, postoje određene barijere. Između ostalog, projekcije kažu da na nivou Evrope postoji manjak od oko 700.000 stručnjaka koji su sposobni da analiziraju podatke. U tom smislu I-BiDaaS projekat predlaže drugačiji pristup. A taj pristup kaže da se usmeri naučno-istraživački rad određenog broja evropskih institucija, da se napravi platforma za obradu velike količine podataka koja će biti dostupna i ne ekspertima data science-a, dakle osobama koje su zaposlene u kompanijama, koje se bave poslovanjem kompanije, a nisu nužno IT eksperti. I na taj način mi verujemo da će to doprineti realizaciji rasta European Data Economy, poboljšanju privrede kako u Srbiji, tako i u Evropi. I-BiDaaS projekat je u Novom Sadu krajem januara organizovao radionicu, odnosno Information Day, odnosno workshop, gde je okupio grupu kompanija koje se bave oblastima data science i big data iz Novog Sada, Beograda i regiona. I sa druge strane je okupio određeni broj kompanija koji mogu biti potencijalni korisnici platforme I-BiDaaS.
sve sa ciljem da dobijemo povratnu informaciju o tome šta su sljedeći koraci koje bismo mogli da radimo u okviru projekta i koje su to funkcionalnosti i platforme koje bi trebalo da dodamo i slično. Na samom događaju predstavljena je i prva verzija platforme, takozvani minimum viable product, dakle prva integracija i prva demonstracija rada platforme. U pitanju je primjer primjene iz domena bankarstva i radi se o tome da se testiraju transakcije između korisnika banke na osnovu IP adresa. Dakle, u prvoj fazi aplikacije uspostavlja se mapa relacija između korisnika u određenoj grupi korisnika banke. Dakle, ustanovljava se koji korisnici su međusobno u određenoj relaciji, a koji korisnici nisu. I zatim se kasnije u periodu realne implementacije, odnosno transakcije u realnom vremenu, na osnovu ustanovljenih relacija identifikuju transakcije između korisnika banke koji nisu u relaciji. Takve transakcije su onda potencijalno sumnjive i banka ih dalje preuzima za dalje obrade. Na radionici koja je organizovana u Novom Sadu krajem januara 2019. godine, jedan od komentara, odnosno povratne informacije koju smo dobili od učesnika događaja, jeste bilo pitanje kakav će biti pricing mehanizam, odnosno kako će biti naplaćivanje usluga, odnosno različitih vrste servisa u okviru platforme. To samo svjedoči da već u ovoj ranoj fazi je od strane industrijskih eksperata prepoznato da ovakva platforma ima veliki potencijal u smislu primjene u industriji i komercijalne primjene. Sve je to u skladu sa vizijom projekta koja kaže da I-BiDaaS projekat po svom završetku, a i u periodu nakon toga, ima za cilj da proizvede platformu koja će biti moguće da se koristi in-house u kompanijama iz velikog broja sektora za analizu podataka unutar samih kompanija, radi poboljšanja servisa same kompanije, unapređenja profita itd. Pored toga, određeni softverski moduli i aplikacije koje će biti razvijene u okviru projekta će biti ponuđeni kao open source i dostupni na javnim repozitorijuma. Dakle, bit će moguće da se primjenjuju i od strane naučne zajednice, ali i od strane industrijske zajednice kao alati koje je moguće direktno koristiti, dalje razvijati i slično.